Dobro večer, poštovani gledaoci, ovo je Forum Atlas televizije, ovo su vijesti dana. Obstrukciju u MUP-u se neće tolerisati, poručuje u otvorenom pismu premijeru Milu Đukanoviću ministar Goran Danilović. Tokom rasprave o nacrtu dokumenta o demarkaciji sa Crnom Gorom u kosovskom parlamentu bačen suzavac. Sjutra će biti pretežno sunčano i veoma toplo vrijeme. Ministar unutrašnjih poslova Goran Danilović poslao je otvoreno pismo premijeru Milu Đukanoviću u kojem je poručio da opstrukcije u MUP-u, makar i na nivou pokušaja, neće biti tolerisane. Danilović je naveo da su opstrukcija primjene novih pravila od strane pojedinih državnih službenika ozbiljna prijetnja sprovođenju fer i poštenih izbora. Danilović je, kako je naveo, siguran da je premijeru poznata uloga i značaj Ministarstva unutrašnjih poslova u izbornom procesu, dodatno obavezujuće i zakonski osnažena usvajanjem izbornog zakonodavstva nedavno u Skupštini. Danilović dodaje i da je opstrukcija primjene novih pravila od pojedinih državnih službenika ozbiljna prijetnja sprovođenju fer i poštenih izbora. On kaže i da nema namjeru da probudi savjesti ili da od premijera traži dozvolu za zakonsku akciju i dodaje da mu podrška, izuzev one upisane u zakonima, nije neophodna. Odbijanje načelnice za informacione tehnologije u MUP-u Nataše Starovlah-Knežević da postupi po nalogu ministra unutrašnjih poslova Gorana Danilovića izvrši 9 obaveza sa sjednica koordinacionog tijela za praćanje primjene izbornog zakonodavstva za nevladinu organizaciju CEMI, koja je i jedan od članova tog tijela, nanosi dosta štete kompletnom procesu, kazao je za televiziju Crne Gore izvršni direktor te organizacije Zlatko Vujović. On je kazao da iz tog razloga CEMI, čiji predstavnik je član koordinacionog tima, nije u mogućnosti da pristupi podacima koji su im omogućeni samim članstvom u koordinacionom timu, tako da ne mogu ni da izvrše kontrolu shodno onome što im je obećalo Ministarstvo unutrašnjih poslova. Predsjednik pokreta za promjeni član predsjedništva Demokratskog fronta Nebojša Medović isključio je mogućnost da front bojkotuje parlamentarne izbore zakazane za 16. oktobar. Medović je za pobjedu kazao da se oni u potpunosti pripremaju za izbore, te da ih ne interesuju najave o napuštanju vlade izbornog povjerenja od pojedinih stranaka iz trojke SDP, Demos i URA, niti eventualni bojkot izbora tih stranaka. Demokratska Crna Gora zatražila je od Državne izborne komisije da se glasački listići štampaju na neprozirnom papiru kako bi parlamentarni izbori bili zakoniti. Lider demokrata Aleksa Bečić u pismu predsjedniku DIK-a Budimiru Šaranoviću zahtjeva da odrede različitu boju poleđine glasačkog listića u odnosu na prednju stranu. Na taj način, kako navodi, obezbijedit će se potpuna neprozirnost glasačkog listića bez obzira na okolnost da li će birač glasački listić presaviti jednom ili više puta. Bečić podsjeća da je zakonom o izboru odbornika i poslanika propisano da se glasački listić štampa na posebnom zaštićenom 120-gramskom papiru sa vodenim žigom, te da Državna izborna komisija za izbor poslanika, a opštinska za izbor odbornika, utvrđuje boju glasačkog listića. Predstavnica OEBS-a za slobodu medija Dunja Mijatović izrazila je zabrinutost povodom predloženih zakonskih rješenja u oblasti medija, smatrajući da bi mogli da ograniče njihovu slobodu, zbog čega je, kako je kazala, neophodno da se prije njihovog usvajanja održi javna rasprava. Riječ je o predlogu izmjena zakona o medijima, kao i amandmanima na zakon o elektronskim medijima i zakon o RTCG-u, o kojima se vodila skupštinska rasprava krajem jula. Mijatović je u pismu predsjedniku vlade Milu Đukanoviću navela da se amandmani moraju uskladiti sa međunarodnim standardima i principima OEBS-a u oblasti slobode medija. U nastavku i ostale domaće aktualnosti. Razrješenje pomoćnika ministara u vladi izbornog povjerenja isključiva je nadležnost vlade, ocijenio je dekan Fakulteta za državne i evropske studije Đorđije Blažić. On je pobjedi kazao da je vlada postavljala pomoćnike ministara, te da one treba i da ih razriješi. Što se ministara tiče, kazao je da je to u nadležnosti Skupštine. Centralni odbor građanskog pokreta URA donio je prošle sedmice odluku o napuštanju vlade izbornog povjerenja. Demos bi prema pisanju medija odluku trebalo da donese 14. a SDP do 18. avgusta. Svi kapaciteti države, nevladinog sektora i privrede moraju se iskoristiti kako bi se siromaštvo stavilo pod kontrolu i obuzdao njegov rast u Crnoj Gori, smatraju u Banci hrane.
Oni su povodom Međunarodnog dana siromašnih kazali da je glavni uzrok siromaštva nezaposlenost. Iz banke su naveli da ne mogu pomoći mnogima koji se nalaze na njihovoj evidenciji mjesecima, te da pomoć mogu dobiti samo najugroženije porodice sa najdužim čekanjem. Kako su kazali, jedna od najugroženijih kategorija u Crnoj Gori su samohrane majke, a penzioneri su sve češće jedini članovi porodice koji imaju prihode, što je, kako su naveli, poražavajuća činjenica. Ovogodišnje izdanje Sidens festivala privredi Crne Gore donijelo je 11.200.000 eura, pokazalo je istraživanje koje je sproveo Tim Centar iz Novog Sada. Kako su saopštili organizatori, ove godine je kroz kapije na jazu tokom 3 dana i noći prošlo oko 77.000 posjetilaca iz oko 50 zemalja svijeta, koji su u prosjeku na smještaj, lokalni prevoz, ulaznicu za festival i vanpansionsku potrošnju potrošili 535 eura. Istraživanje je i ove godine potvrdilo da najviše troše upravo gosti iz Zapadne Evrope. U prosjeku je jedan posjetilac iz te grupe zemalja u Crnoj Gori potrošio 756 eura, odnosno 95 eura dnevno. Istraživanje je rađeno na uzorku od 716 posjetilaca. Skupština Srbije započela je raspravu o sastavu nove vlade mandatara Aleksandra Vučića. On je tokom iznošenja ekspozea rekao da je nova vlada tu da bi pomjerila granice mogućnosti i podigla ljestvicu uspjeha, kao i da su birani zbog građana, ne zbog sebe. Vučić dodaje da se Srbija više neće kretati unazad, te da nema silaženja niti padanja. Dio opozicije prije nego što je Vučić počeo izlaganje napustio salu Skupštine Srbije, prenosi Tanjug. I ova vlada koju danas formiramo, nikada nećemo odustati. Na to jednostavno ne računajte. Sve drugo je moguće. I prvi ću prihvatiti svaki razgovor, prihvatit ću svaki predlog, podržati svaki mirni oblik protesta i iskazivanja svog mišljenja i stava. Ali to jedno i jedino neću. Neću da ova država ikada više se vraća unazad, neću da skreće sa puta kojim je krenula i nećemo da stane. Broj stradalih u katastrofalnim poplavama koje su za vikend pogodile Skoplje i još neke gradove Makedonije povećao se na 22, strahuje se da bi mogao da bude i veći. Policija je, kako prenosi Tanjug, danas potvrdila da je pronađeno tijelo 12-godišnjeg Ivana iz Stajkovca koji je bio prijavljen kao nestao. Ivanovi roditelji prijavili su da je njihov sin nestao dok je bio na traktoru sa djedom. Iz sektora za vanredne situacije saopšteno je da se traga za još 6 osoba, među kojima je i 14-mjesečna beba. Na društvenim mrežama se špekuliše da bi broj žrtava mogao biti znatno veći u odnosu na zvanične podatke. U nastavku i ostale vijesti. Poslanik samoopredjeljenja Driton Čauši je na sjednici odbora za inostrane poslove Skupštine Kosova bacio suzavac kako bi onemogućio raspravu o predlogu zakona za ratifikaciju sporazuma o demarkaciji granične linije sa Crnom Gorom. Uprkos tome, odbor je sa 6 glasova za i glasovima protiv poslanika opozicije usvojio predlog zakona i uputio ga predsjedništvu Skupštine Kosova. Prištinski mediji javljaju da je policija Kosova započela akciju traženja i privođenja Čaušija, koji je i zamjenik predsjednika pokreta samoopredjeljenja. Prištinski mediji su javili da će predsjedništvo Skupštine danas odlučivati o datumu održavanja sjednice na čijem dnevnom redu će biti demarkacija. Međutim, u kalendaru aktivnosti Skupštine nema sjednice predsjedništva. Indijski sud oslobodio je danas aktivistkinju Irom Sharmilu, koja gotovo 16 godina sprovodi štrajk glađu u znak protesta protiv navodne brutalnosti indijske vojske, pošto je iznijela uvjeravanje da će okončati štrajk. Ona nije dobrovoljno uzimala hranu od 5. novembra 2000. godine, kada je započela protest protiv zakona kojim su suspendovane mnoge mjere zaštite ljudskih prava u zonama konflikata u Indiji. 3 dana nakon što je započela štrajk glađu, Sharmila je uhapšena pod optužbom za pokušaj samoubistva, što je u Indiji zločin, a od tada je u zatvorskoj bolnici u Manipuru prisilno hrane kroz cjevčicu u nosu. Stotine hiljada putnika koji svakodnevno iz Londona putuju vozom suočavaju se sa 5 najavljenih dana štrajka željezničara, što je najduža obustava voznog saobraćaja u posljednjih 50 godina u Velikoj Britaniji. Unija željezničara traži da kondukteri više ne moraju da otvaraju i zatvaraju vrata vozova. RMT Unija, jedna od najborbenijih britanskih sindikalnih organizacija, želi da se poveća broj vozova koje opslužuju samo mašinovođe. Predstavnici sindikata i kompanije su pokušali da pregovaraju, ali to se završilo neuspjehom nakon što je prevoznik izjavio da za vrijeme štrajka neće pustiti u promet ni jedan voz koji saobraća samo sa mašinovođom.
Najbrojnija manifestacija na Balkanu, 56. Dragačevski sabor trubača u Guči, počinje s jutra koncertima estradnih zvijezda, a svečano otvaranje podizanjem saborske zastave predviđeno je za četvrtak. Za doček preko pola miliona gostiju organizatori su se intenzivno pripremali proteklih nekoliko mjeseci. Očekuju povećanje posjete za najmanje 30% u odnosu na prošlu godinu i postizanje zadovoljavajućih finansijskih efekata. Čuveno Guču iz godine u godinu pohodi sve više ljudi iz regiona, ali i zaljubljenici u trubu iz svih krajeva svijeta. Opština Herceg Novi će i ove godine za sve prvake sa teritorije toga grada obezbijediti komplete udžbenika. Iz opštine poručuju roditeljima da ne treba da naručuju udžbenike i brinu da li će moći da ih nabave, te da će cijela akcija biti koordinisana kao i prošle godine. Besplatne učenike za prvake najavljuju iz opštine Nikšić. Lokalna uprava Nikšića će za sve učenike koji polaze ove godine u prvi razred obezbijediti besplatno komplete udžbenika. Smatramo da je ovo značajna investicija, ali također smatramo da je ovo investicija u budućnost našeg grada i iz tog razloga želja nam je bila da našim dragim prvacima na ovaj način poželimo sreću u prvom susretu sa školom, a njihovim roditeljima u velikoj mjeri olakšamo ono što slijedi 1. septembra, a to je opremanje đaka za polazak u školu. U nastavku vijesti iz Rio de Janeira, službenik Crnogorskog olimpijskog komiteta Nikola Đurović, predstavnik diplomatsko-konzularnog predstavništva Crne Gore u Argentini, koja je nadležna za Brazil, Miljan Mugoša, te dvojica predstavnika crnogorske dijaspore Božidar Šaranović iz Amerike i Nikolas Vukasović iz Argentine, napadnuti su sinoć u Rio de Janeiro u blizini aerodroma. Dok su se vraćali sa aerodroma u službenom automobilu olimpijskih igara, koje je COK-u dodijelio organizacioni komitet, njihovo vozilo udario je automobil u kome su bili naoružani razbojnici. Pod prijetnjom oružjem su im otete svelične stvari i službeni automobil MOK-a. Veoma pribranom i prisebnom reakcijom službenika diplomatsko-konzularnog predstavništva i službenika COK-a, kako se dodaje, izbjegnut je incident sa težim posljedicama. Crnogorski džudista Srđan Mrvaljević poražen je od Moldavca Valerija Duminika na startu olimpijskog turnira u Rio de Janeiro. Srđanu je ovo bio treći nastup na olimpijskim igrama, pošto je prethodno učestvovao u Londonu i Pekingu. Ženska rukometna reprezentacija Crne Gore poražena je od Angole 27-25 u utakmici drugog kola A grupe olimpijskog turnira u Rio de Janeiro. To je drugi poraz crnogorskih rukometašica na turniru, nakon što su na startu izgubile od Španije 25-9. Crna Gora će u trećem kolu sutra u 16:30 igrati sa Rumunijom. I crnogorski vaterpolisti poraženi su od Hrvatske 8-7 u dramatičnom meču drugog kola olimpijskog turnira. To je njihov prvi poraz na turniru nakon startnog trijumfa protiv Francuske. Vaterpolisti će naredni meč također igrati sutra od 18:00 protiv Italije. U nastavku prognoza vremena za sutra. Vijesti dana još jednom. Opstrukciju u MUP-u se neće tolerisati, poručuje u otvorenom pismu premijeru Milu Đukanoviću ministar Goran Danilović. Tokom rasprave o nacrtu dokumenta o demarkaciji sa Crnom Gorom u kosovskom parlamentu bačen suzavac. Sjutra će biti pretežno sunčano i veoma toplo vrijeme. Gledali ste forum Atlas televizije. Hvala na pažnji. Prijatno večer.